Dobrodošli u novo izdanje vaše omiljene emisije I Love My Car. Izdvojili smo obilje autoaktuelnosti. Kompanija Allianz donirala je upravi policije novo putničko vozilo marke Renault Fluence. Saznajte više o Opelovom modelu Mokka, a otputujmo zajedno i u Hamburg. Odakle donosimo prva iskustva vožnje Mercedesove luksuzne, udobne i tehnički daleko naprednije V klase. Pa idemo redom. Renault planira da bude broj 2 u Evropi do 2017. godine. Predsjednik Renaulta za Evropu Stefan Muller je postavio jedan od najambicioznijih ciljeva u istoriji firme. Do 2017. će postati drugi najprodavaniji automobilski brend u Evropi posle Volkswagena. Ali i Volkswagen je u martu povećao prodaju. Dakle, ovaj najveći evropski proizvođač vozila prodao je 557.800 vozila, a u prvom tromesečju 2014. ukupna prodaja iznosila je 1,48 miliona vozila, uz rast od 3,9% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Precizira se u saopštenju koje prenosi Reuters. I Audi bilježi rekordnu prodaju. Audi je širom svijeta u prvom kvartalu prodao rekordnih 412.850 automobila. Najveće tržište u prvom kvartalu za Audi je i dalje Kina, gdje je u ovom periodu plasirano njihovih 124.520 automobila. Što se tiče prodaje u martu, Audi je prošlog mjeseca prodao 170.450 vozila ili za 15% više nego u istom mjesecu prošle godine. I njemački Mercedes je u martu prodao rekordnih 158.523 vozila u jednom mjesecu. To je rast od 13% u odnosu na isti mjesec prošle godine i ukazuje da bi prvo tromjesečje ove godine moglo da bude najuspješnije u istoriji ove kompanije. Svi znamo Volkswagenov popularni model Touareg. Volkswagen je do sada širom svijeta prodao oko 700.000 primjeraka ovog vozila, a kako bi se nastavilo sa uspješnom pričom, pripremljeno je i njegovo redizajnirano izdanje. A ovo je Volkswagenov novi mid-size kupe koncept, studija kupea sa 4 vrata koji najavljuje i budući serijski model. Ovako će izgledati dotirani mini Pac-Man za modelsku 2015. godinu. Koncept Vision Future Luxury stiže nam iz BMW-a, dok je A3 pobjednik izbora za svjetski automobil godine, a slijede ga Mazda 3 i BMW serije 4. Međutim, to nije sve iz Audija. Britanski magazin Auto Express se bavi i sljedećom generacijom Audijevog modela Q5. Oglasili su se i Francuzi. Naime, Renault je nedavno proslavio proizvodnju milionitog primjerka pristupačnog SUV modela Duster. I dok se Brad i Angelina voze u Tesla modelu S, evo kako se Mr. Bean muči dok ulazi u Mercedes SLS AMG. Toyota presents Chase the RAV4. Toyota RAV4. Keep the spirit alive. I'm feeling that you're making me feel. Touching you. Touching me. Yeah, you're touching you. I'm gonna let go of love. Touching you. DVD
Memorijske kartice. Stalno se trudimo da zabeležimo život, ali ako želiš da sačuvaš uspomene, prvo moraš da živiš. Renault Captur. Uhvati život. I've paid my dues. Time after time. I've done my sentence. But committed no crime. Bad mistakes. Yeah, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face. You know how it goes. Kad vam se ukaže prilika da probate nešto sasvim novo, uhvatite dobar zalet i skočite. Nije li život tako zanimljiviji? Novi CR-V. Seat. Startujte sa 0% kamate. Novi Opel Adam po cijeni od 10.980 eura. All you need is just to find, to realize what makes you dream. You gotta take a break, let your heart beat slowly. So please take a deep breath. It's all you got. Peugeot dani senzacija do 31.12. Peugeot 208 i Peugeot 301 po cijeni od 9.670 eura uz 4 godine garancije. Kompanija Allianz iz Podgorice donirala je upravi policije novo putničko vozilo marke Renault Fluence Authentic 1.5 DCI. Vrijednost vozila sa PDV-om iznosi 16.000 eura. U donaciji su novčanim prilogom učestvovali poslovni partneri Allianza, Lovćeno osiguranje i S Leasing. Kompanija Stjepčević opremila je vozilo kamerom za video nadzor koja se može pratiti online, kao i zvučnom i svjetlosnom signalizacijom. Ugovor o donaciji potpisali su načelnik službe za kancelarijske, opšte i pomoćne poslove Goran Petrović i vlasnik i direktor kompanije Ratko Pavićević, dok je ključeve preuzeo rukovodilac odsjeka za bezbjednost drumskog saobraćaja Dragan Klikovac. Ispred Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije želim da se zahvalim kompaniji Allianz Podgorica i njenim poslovnim partnerima koja je shvatila značaj zajedničkog doprinosa u unapređenju stanja bezbjednosti saobraćaja i donirala ovo zbilje vrijedno vozilo sa svom pratećom opremom. Donacija je nastavak dobre saradnje MUP-a i uprave policije i kompanije Allianz i trebalo bi da dodatno poboljša bezbjednost u saobraćaju. Gospodin Pavićević je istakao da je donacija odraz društveno odgovornog poslovanja kompanije, te da se nada da će se vozilo posebno koristiti tokom predstojeće turističke sezone. Podsjetimo, kompanija Allianz je i do sada kao društveno odgovoran subjekt crnogorskog društva učestvovala u više projekata koji su imali za cilj unapređenje i poboljšanje rada nekih od najznačajnijih službi različitih segmenata. Glavni grad Podgorice, Klinički centar Crne Gore, Gorska služba spašavanja samo su neke od njih.
Njemački proizvođač smatrao je da je vrijeme da redefiniše svoj van i da u tom segmentu ponudi kupcima novo luksuzno vozilo. Nasledniku Vijana dodijelio je i novo ime – V-klasa. A da li je znatno više od lakog privrednog vozila u teretnoj ili putničkoj varijanti, uvjerili smo se na prvim test vožnjama na sjeveru Njemačke u okolini Hamburga. Grandiozan i pun kontrasta, ovaj grad luka ili kako ga nazivaju kapija svijeta, ima čak i više mostova od Venecije i Amsterdama. U njemu su Beatlesi započeli karijeru, rodili se Mendelssohn i Brahms, ali i mister brze hrane hamburger. Iz ovog multikulturalnog i dinamičnog grada uputili smo se ka Sjevernom moru, ka granici sa Danskom, kako bi se uvjerili u praktičnost kombija koji nudi sve što i raskošne Mercedesove limuzine. Put nas je doveo do ostrva Zilt, decenijama popularnog okupljališta njemačkog jet seta, na kojem su tabloidi tražili glavne ljetnje inspiracije, dok je danas gotovo isto toliko popularan, ali uz malo manje prašine. Ovaj mali prostor u obliku slova T vještačkim nasipom spojen je sa kopnom, nudi nevjerovatan kontrast. Na zapadnoj obali je često ekstremno vjetrovito uz nemirno more, a na istočnoj tiho i prijatno za brčkanje. Danas je Zilt najosjetljiviji ekosistem u Njemačkoj, a naučnici upozoravaju da postoji velika mogućnost da ga more jednoga dana proguta. Na ovom zanimljivom ostrvu se mogu naći mnoge biljne i životinjske vrste kojih ima samo na njegovom tlu. Plaže Zilta popularne su i zimi zahvaljujući saunama koje se nalaze na samoj plaži. Posjetioci sjede na 60 i više stepeni uz pogled na more, a nakon sauniranja mogu da uskoče u ledenu vodu. Najveće mjesto na ostrvu je Westerland sa svim atributima kosmopolitskog morsko-banjskog rezorta. Sofisticirani butici, najrazličitiji i odlični restorani, rustični pubovi, prijatni kafeji, kiosci sa ribom i morskim plodovima, tek izvađenim iz mora. Ljubazni domaćini iz Mercedes-Benza za naš ugođaj opredijelili su luksuzni Bundersand Golf and Spa Resort, koji odlikuju impresivna arhitektura, sportsko-elegantan stil i brojna gastronomska iznenađenja uz spektakularan pogled na more, a u našem slučaju i sređivanje prvih utisaka u luksuznoj Mercedesovoj dnevnoj sobi, koja, osim što je namijenjena za prevoz VIP osoba ili kao vozilo za transfer od hotela do aerodroma, V klasa je osmišljena tako da privuče i neke vlasnike Mercedesa R klase, prije svega zahvaljujući funkcionalnosti u interijeru koju posjeduju MPV modeli. Zbog toga Mercedes V klase spolja izgleda kao tipičan savremeni van, dok kabina nudi luksus i stilski tretman klasičnih Mercedesovih putničkih automobila. Ugradnjom najnovijih sigurnosnih sistema kao što su Crosswind Assist, Attention Assist, Distronic Plus, adaptivni ESP, ali i sistem koji očitava saobraćajne znake i podešava snop dugih svjetala, te kamera koja daje pogled na 360 stepeni oko automobila, V klasa dolazi vrlo blizu specijalnim, posebno prilagođenim putničkim kombijima preuređenim u specijalizovanim kompanijama. Tako je jasno podvučena granica između klasičnih putničkih kombija i V klase, koju u ovom svijetu možemo smatrati jednako moćnom kao i S klasu u svijetu luksuznih limuzina. Osim toga, vozilo se može naručiti u verziji sa kraćim i dužim međuosobinskim rastojanjem i u 3 varijante kada je riječ o dužini karoserije, od 4895 do 5370 mm. V klasa je postala i aerodinamičnija nego prije, daleko atraktivnija, a čak se i stilski izdvaja iz konvencionalnosti koncepcijskih sličnih vozila. Svakako su ovakva unapređenja stvorila daleko ozbiljniji pristup tržištu, pa V klasa pored svoje tehničke nadmoći još jednom priziva kupce i atraktivnim izgledom. Prateći stilsku formu predstavljenu na modernim Mercedesima, nova V klasa poprimila je slične elemente kakve možemo vidjeti na manjim Mercedesima. Na prednjem dijelu ističe se nova maska hladnjaka i moderno oblikovani parovi sa LED tehnologijom. I zadnji dio vozila bitno je drugačiji u odnosu na Vijanu. Povećana je zadnja staklena površina, a stop svjetla su značajno manja i više se ne prostiru duž zadnjih krovnih nosača.
Povišena pozicija sjedenja, izvrsna preglednost i obilje luksuza očaravaju vas odmah po ulasku u ovo prostrano vozilo. Lumbalna podrška i odlična ventilacija sjedišta preuzete iz čuvene S-klase osigurat će vam sate relaksirane vožnje. Komandna tabla također je modernizovana i unapređena, a neki sadržaji poput ekrana komand multimedijalnog sistema na vrhu centralne konzole preuzeti su iz game najnovijih Mercedesovih modela. Očigledna je namjera da se stvori okruženje koje će što više podsjećati na unutrašnjost Mercedesovih putničkih automobila. Tom utisku treba da doprinese inteligentno ambijentalno osvetljenje i premium materijali, poput vrhunske kože ili elemenata od aluminijuma i drveta, u zavisnosti od paketa opreme. Tu je i sistem glasovnog upravljanja Linkvatronic, kao termotronic sistem individualne kontrole klimatizacije. Osim velikog ekrana, tu je i touchpad, odnosno prekidač sa upravljačkom površinom osjetljivom na dodir, koja prepoznaje pisanje prstom. Zatim tu su informativno-zabavni uređaji sa najnovijom satelitskom navigacijom, Bluetoothom i mogućnošću povezivanja na internet. Kupcima će biti ponuđeni različite opcije kada je riječ o broju sjedišta i njihovom rasporedu, uključujući i najluksuzniju varijantu sa 4 zasebna sjedišta sa naslonima za ruke u zadnjem dijelu vozila. Svakako u 3 reda raspoređeno je 8 sjedišta koje preklapanjem ili jednostavnim vađanjem otvaraju ogroman prostor, pa prtljažnik ima 1030 litara zapremine, a kada se sjedišta uklone, ovaj kombi može primiti čak 4 kubika. Kako bi omogućio funkcionalniji utovar i istovar prtljaga, Mercedes je V-klasu opremio zadnjim vratima kod kojih se stakleni dio može zasebno otvarati, a također cjelokupna vrata prtljažnog prostora moguće je otvoriti ili zatvoriti jednostavnim pritiskom na dugme. Opciono i bočna vrata se pomjeraju elektronskim putem. 7G Tronic mjenjač posebno je prilagođen korišćenju u V-klasi. Ovaj mjenjač je povezan sa jednim od 3 dostupna dizelska motora. Zapravo, Mercedes je za V-klasu pripremio samo jedan 2,1 litarski dizelski motor, ali ovaj motor dostupan je u 3 različite forme. Osnovno razvija 136 konjskih snaga, snažniji se može pohvaliti sa 163, dok vrh ponude čini motor u modelu 250 BlueTEC sa 190 konjskih snaga. Nudi moć i performanse jednake onima koje pružaju veći V6 motori protekle generacije, dok Mercedes navodi da je potrošnja smanjena za čak 26% u odnosu na prethodnika. Mi smo na raspolaganju imali model V220 CDI, čija je kombinacija performansi i potrošnje najpovoljnija. Ovaj auto do 100 km/h ubrzava za 11,8 sekundi, a na njemačkom Autobahnu smo uspjeli da postignemo maksimalnu brzinu od 190 km/h. Po fabričkim podacima potrošnja je 5,7 litara. Nama je na otvorenom putu trošio od 7 do 7,5, a na autoputu od 8 do 9 litara. Cijena će biti pristupačnija nego što se možda i očekivalo. Najjeftinija verzija V200 CDI će u Njemačkoj sa svim dažbinama koštati 42.900 eura, a V220 CDI staje 43.911 eura. Najsnažniji V250 košta 49.183 eura. Na našem tržištu možemo da očekujemo slične, ako ne i nešto niže cijene. I na kraju, i naš opšti utisak stao bi u jasnu Mercedesovu rečenicu. V-klasa je Mercedes među kombijima, ili još bolje, V-klasa je S-klasa među kombijima. Mercedesov putnički kombi oduvijek je predstavljao korak ka najvećem luksuzu u klasi putničkih kombija, a nova generacija dodatno potvrđuje zvijezdani status ovog vozila u odnosu na sve druge slične. Yamaha je prvi japanski proizvođač dvotočkaša koji je predstavio skuter na 3 točka. Osim očekivanog boljeg prijanjanja u krivinama i lakšeg zaustavljanja, novu Yamahu 3 krasi i veliki prostor ispod sjedišta te vrlo modern dizajn. Yamaha se nada osvajanju vozača početnika koji smatraju da su dvotočkaši i dalje preopasni u urbanom prometu.
Prvu verziju Tricitya pokreće moderan četvorotaktni Yamahin motor od 125 kubnih santimetara, a predviđa se da će masa skutera biti oko 150 kg, što je izvrsno za ovakvu vrstu vozila. S kompaktnim dimenzijama i malom težinom, Tricity nudi izuzetno sigurnu i udobnu vožnju, dok zaštitna prednja maska i veliko spremište za odlaganje stvari stavljaju naglasak na svakodnevnu praktičnost. Ono najvažnije, Yamaha garantuje i prodajnu cijenu nižu od konkurencije, a koju trenutno predstavlja samo zadnja generacija Piaggio MP3 modela. Volvo je predstavio koncept dječjeg sjedišta na naduvavanje, koje će najvjerovatnije u bliskoj budućnosti krenuti u serijsku proizvodnju. Švedski proizvođač je još 1964. godine predstavio prvo dječje sjedište, a sada, 50 godina kasnije, sprema se za proizvodnju sjedišta koje se može naduvavati za manje od 40 sekundi. Sjedište je teško samo 5 kg, pa je upola lakše od standardnih sjedišta, a roditelji mogu da upravljaju sistemom za naduvavanje putem pametnog telefona, zahvaljujući ugrađenom Bluetoothu. Zahvaljujući svojim kompaktnim dimenzijama, lako se može smjestiti u putnu torbu zajedno sa ostalim potrepštinama za dijete. Pojedini njemački mediji su još početkom ovog mjeseca pisali da BMW za ovogodišnji sajam automobila u Pekingu priprema novo koncept vozilo, koje će imati novu filozofiju kokpita koji će se vjerovatno naći u sljedećoj generaciji serije 7. Također, koncept bi po nekima navodno mogao da posluži i kao najava buduće serije 9. Ako se ove informacije pokažu kao tačne, seriju 9 možemo očekivati tokom 2016. godine. Poštovanje treba zaslužiti. Being different. Different from all the others. Standing out from the crowd. It's what many aim to achieve. But how do you stand out when everyone's trying to? Großartig. Jeden Tag. Der neue Golf Sportsvan. Was war das denn? Volkswagen. Das Auto. You can choose to blend in. Or you can choose to blend out. The all-new 2014 Lexus IS. It's your move. 0% kamate i 100% stila, odgovore na dohvat ruke. Izaberite elegantan Chevrolet Cruze za 11.680 € ili štedljivi Aveo sa 5 vrata dizel za 10.980 €. Iskoristite šansu već danas. Akcija važi za sve modele. Chevrolet. Find new roads.
Supermodel Claudia Schiffer trenutno osvaja TV publiku širom Evrope svojom šik reklamnom kampanjom sa sloganom iz Njemačke za Opel Merivu i Moku. Claudia Schiffer kao Opelov evropski brand ambasador i kao jedan od najpoznatijih njemačkih izvoznih proizvoda unosi notu svog jedinstvenog glamura i šarma u reklamne kampanje sa sloganom iz Njemačke. One ilustruju trajnu privlačnost sjajnog njemačkog inženjeringa, kao što su inteligentna zadnja vrata Opel Merive koja se otvaraju u kontrasmjeru i adaptibilna tehnologija vožnje sa pogonom na sva 4 točka SUV-a Moke. Opel Moka nastavlja da plovi na talasu uspjeha. Postala je bestseller model posle samo 18 meseci od pojavljivanja u dilerstvima. Opel može da se pohvali sa ukupno 200.000 poručbina za svoj inovativni subkompaktni SUV. The Moka with hill descent control. German engineering at its best. It's a German. Test drive Germany's 4x4 of the year. Šta više, u februaru 2014. zabilježen je najveći broj poručbina ikada. Prodaja širom Evrope se udvostručila, a posle samo godinu dana Moka je dostigla ciljanu prodaju od 100.000 u aprilu 2013. Trenutno čini 11,3% tržišnog udjela u Evropi, što je dovodi na treću poziciju subkompaktnih SUV vozila. Opelov popularni SUV dobio je brojna priznanja. Da spomenemo jedno od njih. Izabran je za Allwell automobil godine od strane njemačkog Auto Bild magazina. Moka unosi inovacije u SUV segment, čineći karakteristike više klase vozila dostupnim većem broju klijenata. Adaptivna zadnja svjetla, AFL+, ergonomska sjedišta sa potporom za leđa, druga generacija integrisanog nosača za bicikl Flex Fix, to su sve karakteristike koje je Moka uvela u SUV segment. Sa svojih 4,28 metara dužine, ona nudi mnogo prostora za 5 putnika i visoko pozicionirano sjedenje, čineći je time pogodnom za različite svakodnevne potrebe, a njen sportski interijer je također čini idealnom za avanturističke vikende. Šta više, njene vrhunske tehnologije obezbjeđuju optimalne uslove vožnje i sigurno putovanje sa programom za elektronsku stabilnost, ESP+, asistencijom za kretanje na usponu, drugom generacijom Opel A prednje kamere sa upozorenjem na mogućnost udara od pozadi, kao i poboljšanim prepoznavanjem saobraćajnih znakova i upozorenjem na skretanje sa puta. Moka je dostupna sa pogonom na prednje točkove ili sa pogonom na sva 4 točka. Sistem 4x4 detektuje potrebu za pogonom na sva 4 točka i obezbjeđuje najviši nivo te usluge. I za kraj pogledajte jedno, nažalost, brutalno otrežnjenje. Pogledajte šta rizikujete kada koristite mobilni telefon u vožnji.